Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Gledate Dnevnik, vijesti dana. Ministarstvo za privredu Bosansko-Podinskog kantona Goražde pripremilo je rješenje o pretvorbi zemljišta za prilazne puteve tunela Hranjen. Još se čeka zahtjev koji treba uputiti javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine kao investitor. Centar za socijalni rad uz podršku kantonalne vlasti realizovao 5 važnih projekata s ciljem poboljšanja uslova za korisnike i uposlenike. Danas počela trodnevna edukacija za izradu predmetnih kurikuluma za stručni tim Bosansko-Podinskog kantona Goražde. U Šadićima na tentištu uništeni stećci, navodno zbog izgradnje magistralnog puta Foča Trebinje. Počela izgradnja novog sportskog objekta nogometnog kluba Azot Vitkovići. Sutra u Bosni i Hercegovini preteže oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno zobilniju kišu moguća je pojava grada. Gledate Dnevnik. Dok se čeka ponovni izbor nadzora za nastavak radova na tunelu Hranjen, uporedo se pokušavaju otkloniti i druge poteškoće koje prati ovaj projekat, a jedna od njih je i pretvorba zemljišta za prilazne puteve kako bi se krenulo izdavanje urbanističke saglasnosti. U skladu sa dogovorom na prošlomjesečnom sastanku Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, Ministarstvo privrede pripremilo je rješenje o pretvorbi zemljišta, međutim, još se čeka zahtjev koji treba uputiti javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine kao investitor. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić prilikom nedavne posjete Goraždu govorio je o projektu izgradnje tunela Hranjen, odnosno cestovnog povezivanja Goražda i Sarajeva. Uz problem ponovnog izbora nadzora nad implementacijom probijanja tunela, prisutan je problem izdavanja rješenja o pretvorbi poljoprivrednog u građevinsko zemljište na prilaznoj cesti. Nikšić je podsjetio i na dogovor sa sastanka održanog prošlog mjeseca u Vladi Federacije. Gdje su bili predstavnici vlade Bosansko-Podrinskog kantona, predstavnici direkcije autocesta, resorna ministrica, gdje smo vrlo jasno pokazali da nije ništa zapelo do vlade federacije. Nažalost, autoceste kao javno preduzeće ne može isplatiti prije nego što dobije dozvolu, ne može platiti nadoknadu za zemljište. Tako da smo rekli, onog trenutka kad dobijemo i privremenu dozvolu u roku od 3 dana će autoceste uplatiti i krenuti dalje sa radom. A resorni kantonalni ministar Zijad Vriga tvrdi da nije ni do Ministarstva privrede. Napominje da je sporno rješenje bilo spremno i potpisano još u decembru 2022. godine, te da se u skladu sa zakonom čekao 5. primjerak uplate javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine. S obzirom da uplata nije izvršena u zakonskom roku, rješenje nije ni izdato. Ministar Briga potvrđio da je tokom sastanka kod premijera Federacije Bosne i Hercegovine pristao izdati novo rješenje u kojem će se navesti da je važeće ukoliko se uplate izvrši u roku od 7 dana nakon izdavanja rješenja. Odmah sutradan, znači, uradili smo nova rješenja, dostavili urneke rješenja, znači, autocestama. U telefonskom razgovoru dogovorili smo se da oni, znači, podnesu zahtjev novi u kojem će naznačiti da će izvršiti uplatu u roku od 7 dana. Od tog je prošlo, usuđujem se reći, nešto malo više od mjesec dana. Nikad, znači, posle tog razgovora i posle, nakon što smo dostavili, evo Isa stoje ovdje na stolu, kopije ti rješenja spremne, znači, da ju uputimo odmah po njihovom zahtjevu, nikad nismo dobili nikakav ni zahtjev, ni odgovor, ni usmeno, ni pismeno, više se nama niko nije obratio. Ponavljam, znači, ponovo želim naglasiti, ne postoji ni jedna činjenica koja stoji na strani tvrdnje da je zbog kobajagi opstrukcije ministarstva ili ove vlade zaustavljeni ovi procesi na izgradnji tunela. U pitanju su, znači, nemogućnost provođenja tendera, izbora nadzora nad radovima u tunelu. Zbog toga je, znači, negde, ne znam nija kad, u januaru ili koje mjesecu su obustavljeni radovi i sad je gore, znači, to je neki privremeni režim gdje se to drži pod kontrolom da ne bi došlo do određenih šteta. Odgovor na pitanje zbog čega i pored postignutog dogovora nisu poslali zahtjev Ministarstvu privrede za izdavanje rješenja, danas nismo uspjeli dobiti iz javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine. Stojimo na dispoziciji 24 sata dnevno. Kad god, znači, autoceste budu spremne da im se izda ovo rješenje, evo ga, spremno je, znači, iste sekunde i ga možemo izdati. Javna ustanova Centar za socijalni rad Bosansko-Podrinskog kantona Goražde u protekla 4 mjeseca realizovala je brojne aktivnosti s ciljem poboljšanja usluga socijalne i porodično-pravne zaštite, ali i obezbeđenja boljih uslova za rad uposlenih u ovoj ustanovi.
O tome se među ostalog razgovaralo tokom današnjeg sastanka u kabinetu premijera Bosansko-podrinjskog kantona Gorošća. Centar za socijalni rad Bosansko-podrinjskog kantona Goražda realizuje važne projekte i aktivnosti, rečeno je tokom sastanka kojem su prisustvovali direktorica Centra za socijalni rad, ministar za socijalnu politiku, zdravstvo, raseljena lica i izbjeglice te premijer Bosansko-podrinjskog kantona Goražde. Između ostalog, u protekla 4 mjeseca pokrenuta su aktivnosti na obezbjeđenju interventnog smještaja osoba pod rizikom. Do sada je u potpunosti renovirana jedna stambena jedinica za te potrebe. Dva su već u toku sanacije i uspostave stanova za interventni smještaj. Također urađena je pripravnost, sistem pripravnosti radnika, tako da su dostupne 24 sata za bilo koju pojavu, hajde kažem devijantnu, koja se nalazi u društvu, a i u slučaju prevencije nasilja i postupanja po određenim zakonima, kao što su zakon o zaštiti nasilja u porodici i mnogi drugi zakone. U Centru za socijalni rad uspjeli su, kažu, riješiti dugogodišnji problem smještaja arhivske građe po propisima. Pored toga, uspjeli smo u veoma kratkom periodu uz pomoć vlade Bosansko-podrinjskog kantona Goražde i resornog ministarstva da uredimo, poboljšamo uslove radnika kroz informatičku opremu i nove dodatne prostorije za Centar za socijalni rad. Tako da smo proširili kapacitet prostora u zakupom novih dodatnih prostorija, tako da sada porodično savjetovalište zaista ima prostor za pružanje savjetodavno-terapeutskog rada, za postupak posredovanja i druge oblike psihološke podrške pomoći našim građanima. Direktorica Centra za socijalni rad i ovom prilikom je podsjetila da je nakon što je kantonalna skupština usvojila izmjene zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom, u aprilu ove godine došlo do uvećanja prava socijalne zaštite kod određenih korisnika, dok su neki koji to nisu ostvarili po federalnom zakonu uvedeni u pravo. Mi smo već uradili 5 ključnih projekata čija je vrijednost preko 100.000 konvertibilnih maraka i evo i na današnjem sastanku dogovarali smo proces digitalizacije usluga određenih prava. Već smo uz podršku OSCE-a i Federalnog ministarstva rada i socijalne politike ušli u projekat digitalizacije i u narednom periodu ćemo imati izrađenu našu web stranicu koja će biti uslov za sve ostalo. Mimo toga radimo i savremeniju nabavku opreme koja će zadovoljiti uslove radnika i korisnika na terenu. Tako da će biti mobilni timovi i direktno pružanje usluga na terenu na području Bosansko-podrinjskog kantona. S ciljem unapređenja socijalne zaštite u narednom periodu realizovaće se i drugi projekti pomoći stanovnicima Bosansko-podrinjskog kantona Goražda, rečeno je tokom današnjeg sastanka. Projekat pomoći osobama u trećoj životnoj dobi, prevencija nasilja i prosjačenja predstavljaju samo dio plana Centra za socijalni rad. U organizaciji Pedagoškog zavoda Bosansko-podrinjskog kantona Goražde i Kancelarije OSCE-a Foča započela još jedna edukacija, odnosno sveobuhvatna obuka za izradu predmetnih kurikuluma za stručni tim Bosansko-podrinjskog kantona Goražde. Pored eminentnih stručnjaka iz Hrvatske i Srbije o iskustvima reforme, govorile su kolege iz kantona u federaciji gdje je ovaj proces već započeo. Modul 2. Predmetni kurikulumi. Naziv je obuke koja je započela danas za članove stručnog tima Bosansko-podrinjskog kantona Goražde koji rade na reformi nastavnih planova i programa. Riječ je o trećoj u nizu edukacija čiji prevashodan cilj je provesti reformu što uspješnije. Sad imamo uživu obuku koja je specifična po tome što imamo sudionike iz drugih administrativnih jedinica u Federaciji Bosne i Hercegovine koji su već uradile više po pitanju kurikularne reforme odnosno na nas. Ovo je fantastična prilika da razmijenimo iskustva, da sve negativne pojave koje se desile u njihovom reformnom procesu mi iskorijenimo, odnosno da ne ponavljamo iste greške i koristići njihova iskustva da donesemo što bolja i kvalitetnija rješenja po pitanju našeg nastavnog procesa i naših učenika generalno.
da možda oni izbjegnu one zamke kojima smo mi upadali i da im damo poticaj da ne odustaju i da izdrže, da jednostavno urade i izvedu sav proces do kraja, jer se naiđe nekada i na razloge da odustanete i ne vidite svrhu i smisao, ali na kraju, u suštini, svi smo bili presretni i zadovoljni kad smo priveli proces kraju u pisanju kurikuluma, tako da nas sad očekuje ono sve sljedeće. Mi smo, dakle, naredna školska godina će biti školska godina, treća godina implementacije nastavnih planova i programa s definisanim ishodima učenja, jer su sukcesivno, dakle, nisu svi razredi istovremeno krenuli, ali možemo da kažemo, evo, da ćemo u srednjem obrazovanju, dakle, to će biti treći razred i sljedeća, onda ona naredna, dakle, više neće biti učenika u srednjim školama koji će biti podučavani općeobrazovni predmeti po tradicionalnim nastavnim planovima i programima. Koliko je neophodno što prije krenuti sa reformom obrazovanja najbolje ilustruje činjenica da se već tri decenije u obrazovnom sistemu nije ništa mijenjalo. Dakle, radi se naprosto o pristupu koji bi trebao biti, dakle, trebao imati više učenika u središtu zapravo kompletnog nastavnog procesa i de facto unijeti ove suvremene trendove u obrazovanje u ovom kantonu. Na škole je veliki pritisak. Veliki je pritisak novih predmeta. Dakle, već učenici, na primjer, u Srbiji imaju u srednjoj školi po 17-18 predmeta. To je nemoguće da vi uradite toliko stvari. I upravo ove promjene idu na to ne da mi pojednostavimo, pa za ispod jezika jedna mala pilulica, nego da radite suvisle stvari, da se osposobite, da samostalno možete da se nosite, steknete kompetencije, da možete samostalno se nositi sa problemima koje vam postavlja svakodnevni život i u poslu i privatno. Riječ je o jednom drugačijem pristupu koji zapravo omogućava djeci da imaju aktivan pristup prema sadržaju, dakle, mijenjaju se i određene metode i općenito ta filozofija podučavanja, da kažemo. Trodnevnu edukaciju za članove stručnog tima organizovao je Pedagoški zavod Bosansko-Podrinskog kantona Goražde u saradnji sa misijom OSCE-a. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine danas je usvojio izmjene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, čime se nastavlja rad na unapređenju prava penzionera i osiguravanju pravednog i transparentnog penzijskog sistema. Usvojene izmjene prvenstveno imaju za cilj usklađivanje postojećih praksi sa pravnim okvirom te formalno priznanje prava penzionera u skladu sa odlukom Ustavnog suda. Ove izmjene zakona uključuju prepoznavanje i formalno priznavanje presude Ustavnog suda koja je već godinu dana u primjeni te u praktičnom smislu ne donose nove promjene. Osim toga, obustava invalidskih poručja i penzija, o čemu se u medijima pokrenula diskusija, važno je istaknuti da ova obustava postoji već najmanje 40 godina, praktično od samog početka penzijskog sistema, te ostaje nepromijenjeno usvajanjem ovih izmjena i dopuna, pojasnio je federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić. Ovom izmjenom zakona penzioneri koji su redovno otišli u penziju sada mogu zasnovati radni odnos bez obustave penzija, što je omogućeno presudom Ustavnog suda. Godišnji sastanak predstavnika Komisija za odbranu i sigurnost parlamenta Jugoistočne Europe održava se danas i sutra u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Sastanak se održava u organizaciji Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost Regionalnog centra za sigurnost u saradnju i misije OSCE u Bosni i Hercegovini, te uz podršku Ženevskog centra za kontrolu oružanih snaga. Parlamentarni nadzor nad sektorom za odbranu i sigurnost, trenutno stanje i dobre prakse i uloga parlamentarne diplomatije u jačanoj sigurnosti i mira u Jugoistočnoj Europi, teme su kojima će se diskutirati prvog dana. Tokom drugog dana godišnjeg sastanka učesnici skupa razgovarat će o teme OSCE-ov kodeks ponašanja kao normativni okvir parlamentarnog nadzora nad odbranom i sigurnošću. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Refik Lendo izjavio da je Svesrpski sabor usvojio deklaraciju koja u sebi sadrži pravne i političke alate kao podlogu ideološkim, teritorijalnim i historijskim pretenzijama srpske nacionalne politike protiv teritorijalnog integriteta, političkog suvereniteta, nezavisnosti drugih država i naroda. Duboko me zabrinjava odsustvo reakcije vlasti i nadležnih koji su obavezni da štite teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost države. Posebno odsustvo reakcije zabrinjava činjenice da raspravu o državnoj imovini Bosne i Hercegovine vode predsjednik Srbije i diplomatski predstavnici prijateljski, ali ipak stranih država, poručio je Lendo.
Pravilnik o uvjetima za posebne prostore za pušenje u smislu izuzetaka od zabrane pušenja koji je objavljen u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine stupa na snagu sutra. Pravilnik je izrađen na osnovu zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanski i ostalih proizvoda za pušenje, a odredbama pravilnika obuhvaćena su pravna lica u čijim objektima postoje izuzeci od zabrane pušenja u skladu sa ovim zakonom, bilo da su u njihovom vlasništvu ili su im dati na korištenje kao što su odjeli za zaštitu mentalnog zdravlja, u zdravstvenim ustanovama, ugostiteljski objekti i drugi definirani članom 7 zakona koji su dužni uskladiti svoj rad u roku od 6 mjeseci od dana stupanja pravilnika na snagu. Mještani sela Šadići na Tijentištu ogorčeni su nakon što su uništeni stećci u ovom dijelu države. Desilo se to navodno zbog izgradnje i rekonstrukcije magistralnog puta od Foče prema Trebinju. Izgradnja trase magistralnog puta Gacko-Foča na dionici Tijentište-Brod na Drini počela je 21. maja, a najavljeno je da se započelo sa krčenjem trase, uklanjanjem šiblja i niskog rastinja kao i zemljanim radovima. Na fotografijama koje su napravili mještani sela Šadići vide se uništeni veći broj stečaka. Neki od stečaka su razbijeni, a mnogi izmješteni iz svojih položaja. Uništeni stečci nalaze se i u okviru Nacionalnog parka Sutjeska. Prema podacima iz leksikona stečaka Šefika Bešlagića u selu Šadić, 16 km zračne linije jugozapadno od Foče, na lokalitetu Kaursko groblje smještena je nekropola sa 200 stečaka. Podsjetimo, riječ je o bosanskim srednjovjekovnim nadgrobnim spomenicima, a najveći broj njih potiče iz 14. i 15. stoljeća. Ukupno 22 nekropole iz Bosne i Hercegovine nalaze se na UNESCO listi zaštićene svjetske baštine. Javnost je u posljednjih nekoliko godina u više navrata svjedočila uništavanju ovih spomenika, a nije rijetka ni njihova sekundarna upotreba ugrađivanja u temelje. Krenuli su radovi na izgradnji novog objekta nogometnog kluba Azot Vitković. Objekat će zadovoljavati sve standarde UEFA, a njegovom izgradnjom naselje Vitković će ponovo dobiti stari sjaj. Sve je spremno za izgradnju novog sportskog objekta nogometnog kluba Azot Vitković. Nakon rušenja krajem aprila, iscrtani su temelji i dovezena mehanizacija gdje će u naredna 3 mjeseca, koliko je i rok za izgradnju, Vitković dobiti stari sjaj kada je sport i nogomet u pitanju. Radovi su bili stali, tako da kažem, ne znam koji je razlog, a od prekoće su ponovo intenzivirani. Evo, odstrani su temelji za objekat, vidite koliko to izgleda, 26 sa 11, 3 sprata, i ja očekujem od sutra da bi se počeli kopati temelji i zvanče da start je puno parom. Vrijednost projekta je negdje oko 500.000 konvertibilnih maraka. Sredstva za prvu fazu su obezbjeđena, a nadanje uprave kluba su da će se vrlo brzo doći do drugog dijela sredstava uz pomoć prijatelja kluba. Zahvaljujući sad prvi put, kažem, mom velikom prijatelju i prijatelju ovog naselja i nogometnog kluba Azot, gospodinu Nijazu Brkoviću, bivši direktor fudbalskog kluba Željezničara, sada pomoćnik federalnog ministra za poljoprivredu, privredu i šumarstvo, u oktobru 2022. dobili su 220.000 od federalne vlade. Također grad Goražde nam je i gospodin Ernest Imamović 100.000 uzbjedio, tako da imamo 320.000. Mi smo 15. maja aplicirali ponovo prema federalnoj vladi da imamo čvrsta obećanja, kažemo da ćemo dobiti još oko 250.000 do 300.000, i ta suma bi mogla da zaokruži komplet objekat. Također, u skorijoj budućnosti parking pored stadiona i pristup novo izgrađenom objektu bit će renoviran, dodaje Dragolj. Da vam kažem, vi znate, u svakom klubu od uprave imaš jednog, dva čovjeka koji tegli. Znači, ja kažem, ja sam prvi put sebi, a ovo priliku trebao da pohvalim i želim da pohvalim akcijalnog vječnika u sadašnjem sazivu gradskog vijeća i člana uprave nogometnog kluba Azot Nedima Dragolja, koji je dosta pomogao u gradski dole, u gradu Goraždu, oko apliciranja, oko pisanja projekta. Mislim, bio je u stalnom kontaktu sa službama koje su zadužene za to. I koliko znam, potpisan je ugovor 350.000 asfaltiranje. Ide asfaltiranje komplet do ovdje i ovog parkinga ovdje. I
zadnjem razgovoru sa gradonačelnikom, ona mi je rekao za 15 dana da bi to trebalo da počne raditi. Spomenimo još i to da nogometni klub Azot iz Vitkovića ove godine slavi 70 godina postojanja, gdje će nakon izgradnje novog sportskog objekta biti upriličena svečana ceremonija proslave ovog velikog jubileja. Omladinska banka Goražde u ovoj godini objavila je treći javni poziv za mlade, gdje se osobe od 18 do 35 godina pozivaju na pisanje mikrobiznisa. Za mlade poduzetnike obezbeđena su i sredstva te podrška za registraciju obrta ili komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva u iznosu od 500 do 2000 konvertibilnih maraka. Damir Deljo je jedan od mnogih mladih ljudi koji su tokom prvog javnog poziva aplicirali i dobili sredstva za pokretanje vlastitog biznisa. Kako kaže, bitna je volja i kreativnost za pokretanjem mikrobiznisa, a Omladinska banka je uvijek tu na usluzi mladim ljudima. Početkom ove godine sam se odazvao na prvi poziv Omladinske banke Goražde za prijavu mikrobiznisa i početkom aprila sam izabran i potpisao sam ugovor sa Omladinskom bankom i evo baš prije nekoliko dana sam napokon uspješno i registrovao taj mikrobiznis. Prije svega bih sada je, eto, prije nekoliko dana je otvoren treći poziv za prijavu mikrobiznisa za mlade, zaposlene i nezaposlene. I ja bih ovom prilikom želio da sugerišem svim mladima koji imaju bilo kakvu ideju koju bi željeli da pretoče u neki biznis, mali obrt, da se odazovu na treći poziv Omladinske banke. Tokom predodnih poziva, nažalost, bio je mali broj prijavljenih, prema Damirovim riječima, vjerovatno zbog nedovoljne informisanosti oko administrativnih procedura i ostalog. Međutim, ukoliko misle da su tu neke administrativne poteškoće, evo ja, pošto sam završio sa registracijom obrta, to nije ništa strašno, veoma jednostavno. Ekipa iz Omladinske banke tu je uvijek na raspolaganju, veoma su sretljivi, ako vam šta ne bude jasno, rado će vam pomoći. Tako da, eto, ako imate bilo kakve ideje, želite to malo ozbiljnije se time baviti, da to registrujete, slobodno se vratite Omladinskoj banci Goražde i banka će vam pomoći pri realizaciji vaših ideja. Poziv je otvoren do 26.6.2024. godine, a ukupan fond trećeg poziva za mikrobiznise Omladinske banke Goražde je 4000 konvertibilnih maraka. Pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala vam na povjerenju i doviđenja. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa povremenom kišom i pljuskovima. Temperatura zraka u Goraždu iznosila je 26 stepeni Celzijusa. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno uz obilniju kišu moguća je i pojava grada. Vjetar slab na području Hercegovine i jugozapadne Bosne, južnog i jugozapadnog smjera. U većem dijelu Bosne je vjetar zapadnog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 16, na jugu zemlje do 18, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 18 i 24, na jugu zemlje do 27 stepeni Celzijusa.